Kulturni centar Novog Sada predstavlja 19. Novosadski jazz festival. U glavnom festivalskom programu Billy Cobham Band, Miguel Zenon Quartet, Keko Fornarelli Trio, Kurt Rosenwinkel Standards Trio, Novosadski Big Band i Dennis King, Dušan Jevtović Trio, Big Band RTS-a i Samuel Blazer, Antonio Farao Trio, Vladimir Samrđić Solarity featuring Felipe Sales, Moka Camba, Nenad Gajn. A iz evropskih prestonica kulture, Trio Afium, Pečo i Mađarska, Grossmütterhen Hatzund Glock, St. Polten Austrija i Karagiorgijev Quintet, Plovdiv Bugarska. 15. novembra u Novosadskom pozorištu, od 16. do 18. novembra u Srpskom narodnom pozorištu. Dobrodošli na Novosadski jazz festival.